Stravično ubojstvo potreslo je Tuzlu. 62-godišnji Fekim Mustafić, na očigled brojnih prolaznika na ulici nožem, je usmrtio svoju suprugu Suadu. Zločinu je prethodila svađa. Nezvanično saznajemo da je motiv ubojstva ljubomora, te da su supružnici bili pred razvodom. Mustafić je uhapšen. Do dolaska policije svladali su ga i zadržali građani. Fehim Mustafić suprugu Suadu usmrtio je nožem, potvrđeno je u MUP-u Tuzlanskog kantona. Nezvanično saznajemo da je motiv ubistva ljubomora, te da su supružnici bili pred razvodom. Na autopskoj stanici u blizini Mejdana ubijena ženska osoba. Izlaskom na lice mjesta službenici policijske stanice Zapad su zatekli izvršioca koga su građani zadržali do dolaska policije. Isti je lišen slobode i preveden u službene prostorije policijske stanice Zapad. Dežurni tužilac izdao je naredbu za obdukciju tijela kao i medicinski pregled osumnjičenog, uzimanje uzorka krvi i urina koji će biti poslati na analizu. Prilikom ubistva je korišten nož, prema rezultatima suviđaja oštećena je ubodena nožem u predijelu između vrata i grudnog koša. Slobode je lišen njen suprug, 62-godišnji FM, također iz Tuzle. U toku je kriminalistička obrada nad ovim licem. On je usumnjičen da je počinio krivično djelo ubistva, odnosno da je prišao oštećenoj na autobuskoj stanici i zadao joj udarac nožem u predijelu između vrata i grudnog koša. Mustafić je uhapšen zahvaljujući građanima koji su ga uspjeli zadržati do dolaska policije. Kako saznajemo, Mustafić je bio uposlenik komemorativnog centra u Tuzli.